Ustavni sud Bosne i Hercegovine vrlo brzo ostaće bez i jednog srpskog sudije nakon što je Zlatko Knežević zatražio penzionisanje. Velika glavobolja za političko Sarajevo i dio međunarodne zajednice kako da naprave privid multietničnosti i pravednosti u radu suda. Nikako, jer ga i do sada nije ni bilo, posebno pravičnosti. Otimao je Ustavni sud po zahtjevu Bošnjaka pravo Republici Srpskoj na šume, vode, zemljište, ranije na zastavu, grb i himnu. Kada ustavne sudije posustanu, uključe se PIK, OHR i Schmidt, koji sada preko radne grupe za imovinu žele da imovinu Srpske prepišu na BiH. Hoće li uspjeti i ko su Srbi pomagači u radnoj grupi? Gvozden Šarac. Nekadašnje sjedište visokog predstavnika, delegacija Evropske unije, ambasade Njemačke, Japana i Sjedinjenih Američkih Država. To su adrese u Sarajevu na kojima je OHR-ova famozna radna grupa u protekla dva mjeseca iza zatvorenih vrata kovala planove o preknjižavanju imovine Republike Srpske na Bosnu i Hercegovinu. Po onoj narodnoj da se vlasi ne dosjete, javnosti su rekli da razgovaraju o modelima raspodjele između različitih nivoa vlasti, ko biva nešto će i Srpska da dobije. Posljednji takav sastanak održan je prije dva dana u američkoj ambasadi. Prema tome radi se o jednoj potpuno smišljenoj aktivnosti koja treba da u neugodan i gotovo po njima bezizlazan položaj postave Republiku Srpsku. Mi smo to pitanje riješili. Imovina nije pitanje koje može biti na dnevnom redu. Ona nikada nije ni bila na dnevnom redu u ovom obliku. Ovo je izmišljeno strane američkog ambasadora i lažnog visokog predstavnika. U sigurnosti američke ambasade, izolovani visokim zidovima i brojnim obezbeđenjem, pravni eksperti razgovarali su kako je saopšteno o mogućnostima regulisanja vodnih resursa u okviru sveobuhvatnog rješenja pitanja državne imovine Bosne i Hercegovine. Ako se budu pitali Amerikanci, i bujični potok nastao s jesenjim kišama je vlasništvo BiH. Bilo je razgovora oko šuma, da je bilo razgovora oko zemljišta, sad oko vode. Malo bi parafrazirao, to je duša, srce i tijelo Republike Srpske. Nijedno nam od toga ne mogu oduzeti, jer ostajemo bez svog kapaciteta, bez bića. Nekoliko pitanja se nameće nakon početka rada OHR-ovog pravnog tima za imovinu, ali ključno pitanje zašto je uopšte potrebna radna grupa kada je Dejtonskim mirovnim sporazumom utvrđeno da je imovina na teritoriji entiteta vlasništvo tih entiteta. I tu bi trebao da bude početak i kraj priče, da nije Ustavnog suda Bosne i Hercegovine u kome decenijama odlično funkcioniše antisrpska koalicija stranih i bošnjačkih sudija. Šta smo crtali u Dejtonu? Kakve smo linije crtali u Dejtonu? Šta smo razgraničavali? Po ovima koji sede u američkoj ambasadi, ništa, onako malo igrali ste sa bojicama. Ne. Tačno smo podijelili teritoriju koja podrazumijeva zemlju, vodu, šumu, vazduh, sve. I nismo imali problema dok nije Ustavni sud koji cijelo vrijeme pravi priču podrivanja Republike Srpske. Političko Sarajevo i dio međunarodne zajednice uporno se pozivaju na odluke Ustavnog suda kojima se otima imovina od Republike Srpske, ne osvrćujući se na način na koji su donijete. Istovremeno, zanemaruju da u Ustavu BiH nema ni jednog člana koji govori o takozvanoj državnoj imovini. Naprotiv, isti Ustav precizira da ono što nije navedeno kao nadležnost BiH jeste nadležnost entiteta. Dakle, Republika Srpska i Federacija su titulari imovine na svojoj teritoriji, imaju autohtono pravo njome da upravljaju i raspolažu. Ali Savjetu za provođenje mira, u kome je glavnu riječ vode Amerikanci, to nije jasno. Ili bolje rečeno, jasno je, ali nehaju za činjenice i ustav zemlje u kojoj su samo diplomate, a ne kolonijalni upravnici. Stavljanje na dnevni red znači na nivou Bosne i Hercegovine da ste pristali da to imovina koja treba da se reguliše na tom nivou. Mi smo predložili da ova pitanja, kao to što to Ustav tretira, vezano za sporazum sukcesije, predloži se samo i dogovor između dva entiteta. Ako, opet, oni se odluče i drznu da iskoriste tog Schmidta koji je nelegitiman, nelegalan, pa da on nešto nameće i donese. Istog trenutka su raspisali poziv za sjednicu Narodne skupštine, oni koja će donijeti odluku statusa.
i nemam ništa drugo da kažem. Kristijan Šmit, koji se predstavlja kao visoki predstavnik, a to nije jer ga nije potvrdio Savjet bezbjednosti Ujedinjenih nacija, kao zmija noge krije imena članova ekspertske radne grupe. Navodno želi da im omogući blaženi mir kako bi ponudili stručna mišljenja i informacije o takozvanoj državnoj imovini, na osnovu kojih će sačiniti i dostaviti prijedlog zakona o državnoj imovini u Parlamentarnu skupštinu Bosne i Hercegovine. Eksperti nisu tu da se pokazuju, oni su tu da rade. Oni ne odlučuju o tome. Oni daju stručna mišljenja, a moje će biti da uputim prijedlog zakona o imovini parlamentu, ali na domaćim organima je da donesu odluku o tome. Isto tako čujemo kako će oni iz PIK-a i iz OHR-a nešto da upute parlamentarnoj skupštini. Ja ne znam na osnovu kojeg poslovnika, ja ne znam na osnovu kojeg člana Ustava ove zemlje, na osnovu kojeg aneksa Dejtonskog sporazuma i gdje piše da bilo kakav PIK, koji se nigdje ne spominje, može da upućuje bilo šta parlamentarnoj skupštini. Dakle, to je nešto što je apsolutno nedopustivo. Ako su OHR, PIK i Kristijan Šmit sigurni u ispravnost svojih odluka, zašto od javnosti kriju imena eksperata radne grupe? Šta bi od čuvene zapadne transparentnosti kao osnove demokratskog društva? Ipak saznajemo da su članovi dekanesa Pravnog fakulteta u Zenici Larisa Velić, aktuelni pravobranilac BiH Mlađan Mandić, bivši ombudsman BiH iz Republike Srpske Ljubinko Mitrović. U radu učestvuju pravni eksperti iz inostranstva. Meni je zapalo u oči da su trebali da učestvuju eksperti iz Turske, recimo, ili iz Austrije, iz Slovenije. Naravno, ja sam odmah reagovao i rekao, zašto nam pozivate eksperte iz zemalja koje imaju unitarno uređenje? Zašto niste angažovali ekspert iz zemalja koje imaju sličan sistem ustavnog uređenja kao kod nama? Zašto nam niste obezbijedili eksperte iz Španije? Jako interesantno bi bilo čuti ko je titular, odnosno ko je vlasnik i kako je raspodijeljena imovina u Španiji, znajući za odnos Katalonije, jel tako, i Španije. I to je bio samo jedan od razloga zbog kojih je Mitrović odbio dalje učešće u radu OHR-ove radne grupe. Poziv mu je, kaže, došao od šefa odjela za pravna pitanja u OHR-u, a ne od Kristijana Špita. Prvi put javno govori o kratkotrajnoj saradnji sa OHR-ovim pravnim timom. Na prvom konstitutivnom sastanku, kaže, nije se moglo definisati šta se smatra državnom imovinom, ko može biti titular državne imovine, da li samo nivo Bosne i Hercegovine ili su to i entiteti, kantoni, gradovi, opštine. Ja upravo zastupam tu ideju da se titulari svi ovi, tako da to ne može biti samo jedan nivo vlasti. Stavovi su takvi da jednostavno teško je bilo šta. Shvatio sam da je teško naći bilo kako zajedničko rješenje. Jednostavno, to je tolika razlika u pogledima na ukupno to pitanje, tu oblast, da jednostavno nije bilo nikakvog osnova za dalje postupanje, dalje rad. Po povratku u Banja Luku napisao je pismo na 4 gusto kucane strane i obavijestio OHR da na njega više ne računaju. Radna grupa ipak nastavlja rad praktično samo sa jednim pravnikom iz Republike Srpske, Mlađanom Mandićem, ali njega nije poslala ni ovlastila ni jedna institucija iz Srpske. Dakle, mi ne možemo njih da spriječimo da on tamo nešto rade, ali ćemo im mjesto tako jasno reći sljedeće, da nikakav papir koji oni iskreiraju, donesu, neće biti razmatran od strane nijednog relevantnog organa Republike Srpske, niti će naši ljudi učestvovati u priči na nivou Bosne i Hercegovine gdje on to hoće da to nešto rješavaju. Dejton smo potpisali uz njihovo partnerstvo i kod njih. I sad su došli da sve to unište. Mislim, kao građani Republike Srpske, kao i ministar i kao neko ko je u vladi Republike Srpske, na svaki mogući način ukažem na to da je ovo rušenje Dejtonskog mirovnog sporazuma i direktan atak na Republiku Srpsku. Tačka. Sarajevsku glad za imovinom Republike Srpske Kristijan Šmit hrani najavom zakona o državnoj imovini Bosne i Hercegovine. Republiku Srpsku umiruje porukom da je odluka na domaćim vlastima. Dakle, nema nametanja jer zna da je to crvena linija koja Srpsku može povesti putem nezavisnosti. Po svemu sudeći, priča sa radnom grupom je zamajavanje PIK-a, jer je Republika Srpska imovinu na svojoj teritoriji u gotovo 100% procentu i formalno uknjižila.
Objekti škola, sudova, bolnica već su vlasništvo tih ustanova. Nepokretnosti koje služe za funkcionisanje lokalnih zajednica vlasništvo su tih pravnih subjekata. Šume i šumsko zemljište uknjiženo je kao svojina Republike Srpske. To je realnost koju hipotetički radna grupa PIK i Kristijan Schmidt mogu promijeniti samo ako bi lično krenuli po katastarskim kancelarijama širom Srpske i počeli da prepravljaju imovinske knjige, što je naravno u domenu nemogućeg.